Poslednjih dana prošle godine počela rekonstrukcija fiskulturne sale u osnovnoj školi Branko Radičević u Starom Priboju. Ova sala je izgrađena je 70. godina prošlog veka i tada je bila jedna od najopremljenijih u Pribojskoj opštini, ali i Zlatiborskom okrugu. Nakon decenija korišćenja, zub vremena je učinio svoje, pa poslednjih godina i nije bila u funkciji, a časove fizičkog vaspitanja učenici su održavali u holu ili dvorištu škole. Projekat finansiraju Evropska unija i opština Priboj. Ukupna vrijednost projekta je oko 95.500 evra, od čega Evropska unija finansira 77.500, a ostatak od oko 18.000 opština Priboj. Ovim projektom predviđeno je kompletno renoviranje fiskulturne sale u osnovnoj školi Branko Radičević u Priboju, znači od menjanja poda pa sve do zamjene plafona, zamjena postojeće stolarije alustolarijom, nova fasada, kompletna rekonstrukcija, odnosno renoviranje mokrih čvorova, WC-a, svlačionica, opremanje sportskom opremom i sportskim rekvizitima. Izvođač radova je pribojska firma Dekor Invest, a rok završetka radova je 90 dana. Uprkos hladnom vremenu, radovi su poodmakli. Postavlja se stolarija, malteju zidovi. Ovih dana biće obavljeno i priključenje grejanja na postojeću toplanu, a zatim slijedi i sređivanje podova, plafona, slačionica, mokrih čvorova, fasade i na kraju završni zanatski radovi. Na taj način ostvarit će se i svrha ovog projekta. To je stvaranje bezbednih i zdravih uslova za korištenje fiskulturne sale u skladu sa nastavnim programima i sa svim relevantnim propisima i regulativom. Opština Priboj kroz ovaj projekat finansirat će kompletnu nabavku najsavremenije opreme i rekvizita. Biće uređena i spravarnica, pa će 335 učenika škole i profesori fizičke kulture, ali razred nastave, uskoro ponovo imati odlične uslove za rad, izvođenje nastavnih sadržaja, ali i sportskih nadmetanja učenika. Najviše se radimo mi nastavnici fizičkog vaspitanja, a naravno i profesori razredne nastave koji izvode sa svojom decom od 1. do 4. razreda isto u nastavu fizičkog vaspitanja. Biće multifunkcionalna sala, opremljena svim nastavnim sredstvima i rekvizitima i spravama, naravno za izvođenje što ekipnih sportova, tako i nekih individualnih sportova kao što je atletika, kao što je gimnastika. I ono što je najbitnije jeste da nam vremenske prilike u smislu ekstremnih minusa, kiše, snijega i tako dalje više neće smetati da izvodimo nastavne sadržaje koji su planirani nastavnim planom i programom. Uspećemo da ne samo realizujemo nastavne sadržaje kroz nastavne planove, već i da kroz sekcije našoj deci omogućimo da svoje sklonosti i sposobnosti prema određenim sportskim granama isto tako zadovolje. Završetak radova i puštanje u rad rekonstruisane fiskulturne sale u osnovnoj školi Branko Radičević očekuje se krajem marta, pa će to biti najbolji rođendanski poklon za dan škole koji ova vaspitno-obrazovna ustanova obeležava 28. marta.